A u Višegradu rešavamo problem saobraćaja. Dakle, najezda turista i automobila u toku turističke sezone u Višegradu zakrači i onako uske ulice u Višegradu, što je stalno opasnost i za vozače, a i za pešake. Problem odavno postoji, a sva rešenja drugačije regulacije saobraćaja iziskuju značajna finansijska sredstva koje ova lokalna zajednica po svemu sudeći nema. Zašto nema, raspitao se naš kolega dopisnik iz Višegrada. Uže gradsko jezgro Višegrada pravljeno je u neka davna vremena kad nije bilo gužve u saobraćaju ni velikog broja pješaka. Zato su dvije glavne ulice ostale uske, omeđene kućama sa malim trotoarima, gdje se jedva mimoiđu dva pješaka, a na kolovozu dva automobila. Ulica obalom Drine, naselje Jondža, predviđena za teretni saobraćaj, oživjela je pješacima koji od Ćuprije na Drini na najkraći i najbrži način stižu do kompleksa Andrićgrada. Očito da je sazrelo vrijeme da se uradi nešto na regulaciji saobraćaja u ove dvije višegradske ulice. Prvo pitanje parkinga treba riješiti. U ovom gradu dolazi mnogo autobusa. Šetajući osjetio sam potrebu da vam kažem da ispred Granita, onaj veliki plato, tu se može 10-15 autobusa da parkira. Pogodan je za pješake, za turiste, u kretanju grada. Da je to jedan doprinos rješavanju gužve u saobraćaju i u ovom gradu. Dosta auta, čini mi se više nego pješaka. Znači ima prostora koji su neiskorišteni. Ljudi se parkiraju po trotoarima, to je pravi problem. Profesor na saobraćajnom fakultetu u Beogradu, Krsto Lipovac, misli da prijeti opasnost da vozila progutaju grad i da prisjedne svakom ko u njega ulazi. Potrebno je, prema njegovim riječima, što prije uraditi ozbiljnu saobraćajnu studiju i kampanju mijenjati svijest građana da ne mora autom da se ide do samoposluge i zbog obavljanja drugih sitnih poslova. Nema danas turista koji su zainteresovani da idu ulicom u kojoj su zauzeti trotoari, kojom bruje vozila i tako dalje. Mnogo više ćete prikupiti, dobiti turista koji žele pešačku stazu u centru grada. Ja maštam o tome da jednog dana glavna ulica bude pešačka, da ne bude asfaltirana, da bude kaldrma. Lipovac predlaže rješenje koje u ovakvim malim gradovima primjenjuju u svijetu. Druga varijanta jeste da glavna ulica bude takozvana integrisana ulica u kojoj su i vozila i pešaci ravnopravni, u kojoj nema trotoara, ali cijelu širinu koriste i vozila i pešaci, a vozila se kreću brzinom pešaka, a najviše 5, 6 ili 7 km na sat. Time se omogućava da pristup svim objektima, a sa druge strane da pešaci mogu bez rizika da šetaju, da deca se igraju i tako dalje. U ovom problemu više puta je raspravljao Opštinski savez za bezbjednost saobraćaja. Bilo je ideja da se glavna ulica zabrani za automobile, poploča i postane pješačka zona. Projekti su za sad neostvarljivi zbog nedostatka finansijskih sredstava.